Odeljenje za urbanizam i građenje opštine Stara Pazova oglasilo je 27. februara na javnoj prezentaciji urbanistički projekat fudbalskog stadiona sa pratećim sadržajima u Novim Banovcima. Projekat o kome se u Banovcima mašta decenijama istaknut je na oglasnoj tabli u zgradi i na sajtu opštine Stara Pazova. Ti sadržaji se nalaze između ulica Njegoševe, Partizanske i Železničke ulice i podrazumeva izgradnju fudbalskog stadiona i pratećeg uz izgradnju i jednog rukometnog igrališta i košarkaškog igrališta i to po fazama. Prva faza će biti izgradnja neophodne infrastrukture u ovom delu, zatim će biti izgradnja stadiona i kasnije će biti izgradnja administrativnog dela i poslovnog dela koji će biti u nekoj trećoj fazi i kasnije će biti izgradnja tribina. Ja pretpostavljam da će moći da bude kapaciteta 300 do 500 mesta. Ovdje imamo i sadržaje koji će biti prateći također parking mesta kojih će biti otprilike možda ili da kažem blizu 100 parking mesta koja će zadovoljiti potrebe budućih manifestacija koje će se odigravati ovdje. Milković kaže da je projekat u skladu sa propisima. U skladu je sa planom generalne regulacije, u skladu je sa zakonom o planiranju i izgradnji i to je dovoljan uslov da se eventualno ovi sadržaji mogu ostvariti u najskorijem vremenu. Zainteresovana lica mogu vidjeti projekat radnim danima od 8 do 15 časova, najkasnije do petka 4. marta. Svi zainteresovani mogu da se obrate faktički ili da se raspitaju o sadržajima koji će biti izgrađeni i u pismenoj formi dostave svoje primjedbe, sugestije i sve ono što smatraju da je neophodno. Još je uvijek zimski period da se ovaj projekat završi, da prođe kroz komisiju za planove opštine Stara Pazova i nakon toga, ukoliko bude usvojen, da to bude osnova za izdavanje lokacijskih uslova i građevinske dozvole kako bi se s proleća moglo krenuti u izgradnju ovih objekata čiji je inače investitor Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova. Površina predviđena za sportske sadržaje iznosi oko 30.000 kvadratnih metara ili 3 hektara.